A mi u nastavku programa imamo jednu zanimljivu priču. Dakle, velika vijest za lokalnu digitalnu zajednicu ovih dana je to da Crna Gora osim nacionalnog dobija još jedan novi internet domen. Da, a više o tome čućemo od našeg gosta Luke Radunovića iz ekipe Digitalizujme. Dobro jutro, Luka. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, može da kažemo na početku da će upravo i grad Bar da se pridruži zaista elitnom društvu gradova kao što su Berlin, London i ostali koji imaju dakle taj svoj domen. Tako je, radimo. Tako je. Interesantna je priča kako je to sve nastalo, jer pretpostavit ćete grad Bar nije ovako zanimljiv na globalnom nivou za internet domen. Igrom slučaja se to tako desilo zato što je na ICANN konferenciji, ICANN je kao globalna vlada u svijetu domena, prošle godine uvođene su neki novi internet domeni, to je na stotine i stotine njih, i jedan od njih je bio i bar, kao bar, lokal, kafić, u tom smislu. Međutim, prisutni su na konferenciji bili ljudi iz domena.me, našeg nacionalnog domena, koji su, kad su to čuli, onako slučajno rekli kao mi u Crnoj Gori imamo grad bar i to bi možda trebalo da bude ono kao geografsko, preko geografskog porijekla da pripadne gradu bar. I ljudi su iz ICANN-a to uzeli u razmatranje i donijeli su odluku da firma koja dobije da zastupa tačka bar treba da se dogovori sa gradom bar. Znači nisu htjeli da ulaze u te priče, ali samo treba da se dogovore. I dvije firme su se prijavile za tačka bar i jedna od njih sad ova koja je dobila zastupništvo za tačka bar, ona se jedina obratila opštini i oni su sad napravili su neki sporazum, da ne ulazim sad u detalje, ali uglavnom jedan dio bitan ovako za javnost je da će u narednih 10 godina sponzorisati osnovnu školu Meksiko u baru i to je ta igra slučaja Meksiko, to se njima svidjelo pošto je firma iz Meksika. Svidjeli mi se što ima škola Meksiko i ona je dobila ime tako što su Meksikanci pomagali posle zemljotresa grad bar i oni su dali kao i zahvalnosti osnovnoj školi Meksiko tako ime i htjeli su iz firme da jednostavno nastave tu lijepu tradiciju i pomagaće znači narednih 10 godina sa po 10.000 dolara godišnje tu školu, a vi znate kolika je to pomoć za naše škole koje jedva spajaju kraj s krajem, tako da su baš sretni vamo u školi ljudi i baš ono planiraju neke nove aktivnosti, infrastrukturu i tako dalje, tako da spoj lijepog i korisnog. Da, i stvarno splet srećnih okolnosti. Baš. A šta ovi dobiju građani bara, da kažem? Pa ovako, u toku je od 22. maja do 9. juna traje promo period za barane u kojem oni imaju specijalne povoljnosti i u kojem mogu da registruju domen.bar prije nego bilo ko drugi na svijetu, jer to je njihov domen, njihov grad, tako da kažem. I svako može da registruje svoje ime i prezime, ili prvo slovo imena i prezime sa domenom.bar. Znači mogu blogeri sa svojim prezimenom, svoje prezime da registruju, mogu, na primjer, ljudi koji imaju apartmane, koji se zovu po njihovom prezimenu da... A ne može, na primjer, ono www minibar? Pa to će moći od 12. jula. Znači ovo je sad taj period isključivo za barane, samo za građane bara, a od 12. jula počinje period slobodne prodaje, tako da ga nazovem, u kome će svi moći da se prijavljuju kako i ljudi iz cijelog svijeta, tako i barani. I tu ima jako interesantnih opcija za sve. Znači to kao što si rekla, mini bar, kafe bar, ako se neki kafe zove Gloria, Gloria bar i tako. To su sve naravno primjeri. A baš sam sad gledao da bih plastičnije to prikazao, apartman je neki u baru, recimo ima apartman popovićšušanj.com i mnogo jednostavnije da bude recimo popović.bar, znači i marketinjski isplativije i jeftinije i dosta je to ovako povoljnost i pogodnost i za sve. A da kažemo šta je građanima bara potrebno za prijavu, eto? Da, za građanima bara njima je potrebno samo da skeniraju ličnu kartu i da skeniraju neki dokument na kojem se vidi njihova adresa, to je dokaz o njihovom prebivalištu u baru, da to pošalju na info@registruj.bar i uplate se vrši preko kartice, 37,5 eura, to je popust od 50% odnosno na početku, pošto smo ušli u zadnju nedelju, pa za one koji nisu bili u finansijskoj mogućnosti, malo olakšanja. Sajt je www.registruj.bar, vrlo je jednostavno, bukvalno minut, dva vam treba da to uradite sve. A Luka, kakvo je interesovanje za sada? Pa odlično, odlično. Ja iskreno nisam očekivao toliko
zato što ljudi kod nas nisu baš internet pismeni, to svi znamo, i u digitalizovanoj ekipi mi na tome radimo, na tom opismenjavanju, tako da sam ja i zbog toga što sam dio toga isto zadovoljan što ipak vidim da ima interesovanje, da se ljudi razumiju, da znaju šta je domen, da znaju šta je hosting, da znaju šta dobijaju time i ljudi se dosta prijavljuju i ja sam zadovoljan. I evo za kraj, kada će domen.bar biti pušten onako u zvanični događaj toga puštanja u promet, kako si rekla, će biti 18. juna baš u osnovnoj školi Meksiko. Dogovorili smo se da to bude, tamo bit će ta predaja te donacije za prvu godinu, $10,000. Doći će ljudi, doći će vlasnici iz Meksika, doći će i neki partneri njihovi iz Engleske, iz Amerike, iz ovog Ajkena koji smo pominjali. Bit će ljudi iz opštine, pošto sarađujemo sa opštinom i škole, naravno, i bit će to baš ako fin događaj, bit će medijski propraćen, siguran sam da će čuti još. Vjerujem. Osnovne škole sada mijenjati imena Istraje države i tako dalje. To može da bude dobar biznis plan. Luka, hvala što si ovog jutra bio s nama. Hvala vama.